Muslimani proslavljaju Kurban Bajram, centralna svečanu za Bosnu i Hercegovinu u Gazi Husrevbegovoj džamiji u Sarajevu. Kako je NATO put Bosne i Hercegovine postao kočnica svih političkih procesa u našoj zemlji, a naročito integrativnih? Na brdu hrama u Jerusalimu sukobi muslimana i izraelskih policijskih snaga. Špediteri i prevoznici iz Republike Srpske i sutra će blokirati granični prelaz Rača. Dobroveče, poštovani gledaoci u Trećem dnevniku. Ne stišavaju se reakcije nakon što su predsjednici tri najveće političke stranke postigli dogovor o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno nakon što su potvrdili postojeći konsenzus o važnosti napretka Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji i NATO-u. Prisjetimo se kako je NATO put Bosne i Hercegovine od najperspektivnije priče u regionu prije 10 godina postao kočnica svih političkih procesa u BiH, a naročito integrativnih. Vratimo se u prošlost, u vrijeme kada su svi politički akteri u našoj zemlji težili ka euroatlantskom putu. To su pokazali na sjednici Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine 2005. godine kada su usvojili zakon o odbrani za koji su glasali zastupnici SNSD-a Nikola Špirić, Milorad Živković i Dušanka Majkić. O aktivnostima vezanim za prijem u NATO savez govori član 84. tog zakona. Parlamentarna skupština, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, predsjedništvo te svi subjekti odbrane u okviru vlastite ustavne i zakonske nadležnosti provešće potrebne aktivnosti za prijem Bosne i Hercegovine u članstvo NATO-a. 14. decembra 2006. godine tadašnji predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović u sjedištu NATO-a potpisuje sporazum za pristupanje naše zemlje u program Partnerstvo za mir. Ovo jeste prvi korak ka putu ka euroatlantskim integracijama, zašto smo se svi opredijelili. Cilj jeste da postanemo, ako je moguće, članica NATO do 2009. Brisel je međutim pozitivne pomake Bosne i Hercegovine sagledavao u realnim okvirima. Bosna i Hercegovina načinila važan korak prema euroatlantskim integracijama, ali znate stav saveznika da ne utvrđujemo datume, jer je riječ o procesu gdje nije moguće reći tada i tada će se to zbiti. I prvi ministar odbrane Bosne i Hercegovine nakon reforme entitetskih vojske u jedinstvene oružane snage Bosne i Hercegovine snažno je podržavao NATO priču. NATO nije savršeno, ali nismo ni mi da bi imali neke garancije bezbednosti i stabilnosti. Mislim da prema NATO treba biti što kraći i fokusirati se na budućnost. I 2008. godine napredovali smo ka NATO-u. Tadašnji predsjedavajući vijeće ministara Nikola Špirić potpisao je niz strateških dokumenata za intenziviranje dijaloga Bosne i Hercegovine i NATO-a. U junu 2009. predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović potpisuje i formalni zahtjev Bosne i Hercegovine za akcioni plan članstva u NATO. Međutim, skoro deceniju kasnije entitet Republika Srpska po uzoru na susjednu Srbiju želi vojnu neutralnost, pa Narodna skupština 2017. godine usvaja i rezoluciju. Narodna skupština Republike Srpske donosi odluku o proglašavanju vojne neutralnosti Republike Srpske u odnosu na postojeće vojne saveze do eventualnog raspisivanja referenduma u Republici Srpskoj. Da ovaj akt nema obavezujuću snagu, pojasnio je tada visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Vanjska politika je u isključivoj nadležnosti državnih institucija i u skladu s tim odluke o pridruživanju međunarodnim organizacijama moraju donositi nadležni organi na tom nivou, te da se one moraju poštovati. I dok je politika u jednom dijelu naše zemlje radila protiv NATO puta, vojnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine u mirovnoj misiji širom svijeta pokazali su spremnost Bosne i Hercegovine da zajedno djeluju na terenu sa najrazvijenijim članicama NATO-a. Ono što mi dolje radimo je zapravo najbolja prezentacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali naše mjesto i uloga u misiji ISAF je zapravo interes države Bosne i Hercegovine. Odnos Alijanse i Bosne i Hercegovine rezultirao je pozivom nadležnim vlastima u Bosni i Hercegovini da pristupe donošenju prvog godišnjeg nacionalnog plana, što je korak za članstvo u NATO. Sada je do Bosne i Hercegovine da napravi finalni korak i iskoristi ovu priliku. Umjesto finalnog koraka, oni koji su nas prije 10 godina poveli put NATO-a, sada bi da budu što dalje od alijanse. Nemoguće je insistirati sada na NATO putu na bazi nekih starih odluka od prije skoro 10 godina, kad jedan entitet i jedan konstitutivni narod to neće.
Članstvo Bosne i Hercegovine u NATO ima stratešku važnost u svim aspektima, naročito sigurnosnom i ekonomskom, zbog čega BH građani sve više odlaze iz zemlje. U čemu je onda interes onih koji ne žele ovakve benefite za državu i građane? BH političari su u obavezi da sprovedu sve ranije potpisane odluke sa NATO savezom. NATO ih obavezuju i dokumenti iz Tallina kada je 2010. godine donesena odluka o dodjeli mapa Bosni i Hercegovini. Izjavio je gostujući u našem drugom dnevniku vojnopolitički analitičar Nedžad Ahatović. Ako imamo da talinske dokumente koji su usvojeni prije 10 godina, gdje su sve relevantne institucije države Bosne i Hercegovine, počevši od parlamentarne skupštine, predsjedništva i svih ostalih relevantnih institucija entitetskih, dale svoje zeleno svjetlo i postignut konsenzus, zato onda je potpuno jasno da i političarima koji sad trenutno prave od toga čitav problem, čitavu političku priču, da su prihvatili obaveze koje moraju izvršiti kao ozbiljni ljudi, ozbiljni političari. Neko ko se bavi sa tim stvarima, onda mora da zna ako preuzme neke obaveze kao što je preuzela Bosna u ime države Bosne i Hercegovine, onda te obaveze treba da sprovede. Muslimani proslavljaju Kurban Bajram. Tradicionalni prijem povodom ovog vjerskog praznika održan je večeras u haremu Careve džamije u Sarajevu. Domaćin brojnim zvanicama bio je Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Istakao je da su praznična okupljanja Jevreja, Hrišćana i Muslimana daleko više od protokolarnih učtivosti. Podsjetio je da smo između dva Bajrama bili svjedoci većem broju napada na povratnike, imame i imovinu Islamske zajednice. A centralna bajramska svečanost za Bosnu i Hercegovinu održana je u Gazi Husrevbegovoj džamiji u Sarajevu, a na bajram namazu okupio se veliki broj vjernika. Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović poručio je jutros kako svakim danom svjedočimo ljudskim nesrećama i tragedijama koje se odvijaju pred našim očima. Ubijaju se ljudi i progone iz njihovih domova širom svijeta. Zato vas molim, braćo i sestre, ne okrećite glavu od siromaha, putnika, namjernika i muhađira, kako ne bi Allah i nama jednog dana uskratio svoju milost i pomoć. Bajram je prilika da na sebe i svijet oko sebe pogledamo iz perspektive našeg komšiluka, zajedništva i odgovornosti. Uzdignimo se iznad svakodnevnice i postavimo sebi cilj. Pozivam vas da tu snagu usmjerimo na borbu protiv velikih pošasti našeg društva, mržnje, nesigurnosti, korupcije, nepoštivanje prava i zakona, ovisnosti o kockanju koje nagrizaju sve pore našega društva i naših porodica. Istakao je i da su svi ljudi povezani rodbinskim vezama, bez obzira na prohujala stoljeća i geografske udaljenosti, na boju kože i raznovrsnost jezika i običaja. Danas, kada se ponovo među nama žele oživjeti i nametnuti rasističke teorije i ideologije i kada se razlike u vjerovanjima žele iskoristiti za međusobna neprijateljstva i optužbe, iznimno je važno da ljudi od vjere dignu svoj glas i upozore na pogubne posljedice takvih nastojanja. Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović na kraju je poručio: praštajmo jedni drugima jer to učvršćuje veze među ljudima i narodima i oslobađa nas teških tereta prošlosti. Gradimo stoljeće mira, podržimo zajedno naše porodice u slozi i prijateljstvu. Osim Sarajeva, svečano je bilo i u drugim BH gradovima i opštinama gdje su vjernici također s radošću dočekali Kurban Bajram. U prisustvu velikog broja vjernika širom Bosne i Hercegovine, klanjanjem Bajram namaza u džamijama počela je četverodnevna proslava jednog od najvećih praznika svih muslimana, Kurban Bajrama ili Hadži Bajrama. Kolika je toplina i radost praznika za našu ekipu, rekli su stari Tuzlaci, kao i oni najmlađi. Ovo jutro je posebno u srcu svih ljudi, posebno u mom srcu i ja sam najsretniji čovjek danas. Popijemo bosansku kahu, pojedemo bosansku baklavu i posle nam slijede obred i klanja kurbana. Radujem se svima što dobijem od tih ljudi. Centralna bajramska svečanost u Zenici upriličena je u Sultan Ahmedovoj čaršijskoj džami, gdje je hudbu održao muftija Mevludin Dizdarević. U islamskoj tradiciji vrijedi pravilo tvoje ono što daš, u stvari drugačije kazano. Čovjek je posjednik samo onoga čega je spreman da se žrtvuje za opće dobro. To mi je važno jer je to
način održavanja s porodicom i sa prijateljima. Najsretniji dan kao Kurban Bajram i Ramazanski Bajram su isti i važni dan. I u velelijepnom zdanju Ferhat Pašine džamije u Banja Luci jutros je klanjan Bajram namaz. U Mostaru je pred mnoštvom vjernika Bajram namaz predvodio mostarski muftija Salem Efendija Dedović. Na ovaj Bajram mi pokazujemo da grad Banja Luka zaslužuje jednu pažnju, da se iz grada Banja Luke mogu postati riječi nade, riječi susreta i radosti. I da ga proslavimo zajedno u zdravlju, sreći i veselju. To je, da kažem, praznik ne samo tijela nego i duše i to je nešto što je sreća za svakog čovjeka. Moja žena napravila je sve, baklava uglavnom što najvažnije. Dijeljenje s drugim ljudima i spremnost na dijeljenje obogaćuje i usrećuje ljude. Danas ako Bog da obilazimo rodbinu, prvo je klanje kurbana, to je velika čast za nas. I Bišćani su se u velikom broju okupili u gradskoj džami kako bi u 6.24 klanjali Bajram namaz. Hiljade kilometara daleko od doma i imigranti smješteni u prihvatnom centru Vučijak obilježili su Bajram. Svake godine 10. Zulhidžeta muslimani dočekuju i proslavljaju Kurban Bajram, kojeg Allah Dželešanu u Kur'anu nazvao Jevmul Hadžil Ekber, veliki Bajram. It's a bad for that because I miss my family. Jedina loša stvar je to što mi nedostaje porodica. Zapravo, svima ovdje nedostaje porodica jer ih većina ovdje imaju djecu, očeve i majke. Praznici su posebna prilika za druženje sa porodicom i prijateljima, međusobno povezivanje i poštivanje, ali i prilika da se podsjetimo da je veća od svih hrabrosti oprostiti i živjeti plemenito. Sukobi muslimana i izraelskih policijskih snaga izbili su na svetom mjestu brdu hrama u Jerusalimu u vrijeme vrhunca napetosti zbog poklapanja jevrejskih i muslimanskih vjerskih praznika. Izraelska policija ispalila je šok bombe i gumene metke da bi rastjerala Palestince tokom sukoba ispred džamije Al-Aqsa. Palestinska hitna pomoć navodi da je najmanje 14 Palestinaca smješteno u bolnice, dok izraelski mediji javljaju da su među povrijeđenima i 4 policajca. Policija je tukla mlade. U početku je sve bilo mirno. Svi su sjedili moleći se i slavjeći Kurban Bajram, kada su nas napadali poput čudovišta. Bacali su šok bombe na djecu, na starije osobe, na žene. Svi su pobjegli. Bilo je ozljeda i od gumenih metaka. Nisu imali milosti prema nikome. Nitko nije napravio ništa loše. Ovakva situacija na Hramskoj gori više se ne može nastaviti. Kada Židovi, ljudi Hramske gore, zemlje Jeruzalemske, ne mogu doći klanjati se na Hramskoj gori kao što je to Bog pozvao. Židovi su izbačeni iz Hramske gore kada su pokušali doći i pokloniti se. Sirijska arapska armija uvela je punu kontrolu nad gradom Al-Hobejt na jugozapadu Idliba nakon žestoke borbe sa militantnim snagama. Bitka za Al-Hobejt počela je u subotu uveče. Ako osvoje ovaj grad, sirijska arapska armija može da napreduje dublje u južno područje Idliba. Hiljade demonstranata u Hong Kongu okupili su se prkoseći policijskoj zabrani te nastavljaju proteste zbog kojih je policija preko noći ispalila suzavac na demonstrante. Protivladini protesti održavaju se na različitim lokacijama širom Hong Konga, uključujući i međunarodni aerodrom gdje su demonstranti već treći dan. Od početka protesta u junu policija je uhapsila više od 600 ljudi. Nekoliko gradova je evakuisano zbog ubrzanog širenja šumskih požara prema nacionalnom parku Tamadaba i području popularno među izletnicima na španskom ostrvu Gran Canaria. Vatrogasci koriste helikoptere i avione da ugase požar za koji se vjeruje da ga je izazvao ljudski faktor. U nastavku dnevnika između ostalo gledajte. Narandžasti meteo alarm u cijeloj Bosni i Hercegovini. Toplotni talas nastavlja se i sljedeće sedmice. U Banja Luci je održana akcija razmjene udžbenika za osnovnu školu.
Požar u krugu bivše fabrike Energoinvest Raup u istočnom Sarajevu je ugašen. Iz vatrogasne jedinice istočno Sarajevo rekli su da u krugu ove fabrike ne radi ni jedan hidrant, što je dodatno otežalo gašenje požara jer su vodu dovozile vatrogasne jedinice u cisternama. Iako zvanična istraga nije sprovedena, dok se ne steknu bezbjednosni uslovi, preduzeće Elektroinženjering Banja Luka, vlasnik imovine bivšeg Energoinvesta, saopštilo je da požar nije podmetnut te je najavilo krivične prijave protiv Srpske demokratske stranke, koja je saopštila da je riječ o podmetnutom požaru. Imali smo pomoć od SFOR-a, imali smo pomoć od kantonalne vatrogasne brigade, onda smo pozvali naše jedinice sa Skoca, sa Pala i iz Rogatice. Udruženje prevoznika za unutrašnji i međunarodni transport Republike Srpske ne odustaje od najavljene blokade graničnog prelaza Rača ukoliko sa upravom za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine ne bude postignut dogovor. Šta traže prevoznici i špediteri, provjeravala je Dijana Vrhovac. U Udruženju prevoznika za unutrašnji međunarodni transport Republike Srpske za sutra su najavili blokadu graničnog prelaza Rača, nezadovoljni zbog stanja na carinskom terminalu i najavom Uprave za indirektno oporezivanje da će ga izmestiti na drugu lokaciju. Kažu da će to povećati njihove troškove i da će zakomplikovati proceduru. Hoće li do blokade doći ili pak do dogovora, razgovaramo sa predsjednikom udruženja, gospodinom Nikolom Grbićem. Gospodine Grbiću, ima li naznaka za dogovor ili ćete ipak sutra blokirati granični prelaz? Pa, nažalost, nema nikakvih naznaka za dogovor sa upravom za indirektno oporezivanje. Mi smo dobili putem medija neku informaciju da su oni poslali poziv. A to bi isto bilo ko da smo mi rekli nekome tamo, ne znam nije, nekome hoćemo da razgovaramo s upravom za direktno oporezivanje. Nažalost, mi smo poslali do sada pa najmanje 10-15 poziva, i to zvaničnih poziva, dopisa, da želimo da sjedemo i da razgovaramo s upravom za direktno oporezivanje, ali samo na temu poboljšanja uslova rada na postojećem graničnom prelazu. A ni u kom slučaju ne dolazi u obzir nikakav razgovor po pitanju premještanja carinskog terminala sa graničnog prelaza Rača na neki novi koji nije ni 10% kapaciteta kao što je to granični prelaz trenutno na Rači. Kao što ste već najavili, mi sutra idemo u obustavu rada svih špediterskih kuća i prevoznika koji će biti na Rači ujutru od 8. Izričito ste protiv izmještanja carinskog terminala, a postojeći je u katastrofalnom stanju. Ko je odgovoran za to? Pa, naravno da smo mi energično se suprotstavljamo premještanju sa graničnog prelaza Rača na novi terminal. Ja ću samo da napomenem da je granični prelaz Rača urađen sa donacijom Evropske unije prije 14 godina, gdje je Evropska unija donirala nekih 11,5 miliona eura za taj terminal. Taj terminal i granični prelaz je jedan od najvećih graničnih prelaza u Bosni i Hercegovini i najbolje je izgrađen. No, međutim, nažalost, sa nekorektnim i ne domaćinskim odnosom uprave za indirektno oporezivanje, taj granični prelaz je ravan jednome smetištu. U 21. vijeku na graničnom prelazu Rača i carinskom terminalu nema pitke vode, nema mokrih čvorova. Republiku Srpsku napustilo je 4000 profesionalnih vozača, a samo prošle godine 1200 firmi se preregistrovalo u Sloveniju i druge zemlje. Kako zaustaviti taj trend odlaska iz naše zemlje? Pa, nažalost, to je tačna informacija. Mi raspolažemo sa takvom informacijom. Upravo ovo što se dešava ovih dana na Rači je jedan od razloga zbog čega prevoznici i, naravno, vozači odlaze iz Bosne i Hercegovine. Ako uzmemo samo u obzir da dva granična prelaza, to je Rača i Bosanska Gradiška, su dva najfrekventnija granična prelaza, a da su uslovi više nego katastrofalni na tim graničnim prelazima. Ako uzmemo u obzir da na tom graničnom prelazu jedan prevoznik treba da provede dan cijeli, dva dana, čak nekada i više, da bi ocrnio robu i da bi roba otišla do krajnjih kupaca, onda se samo ispostavlja pitanje zbog čega i zašto. Ako može jedan kamion da ode, recimo, u Holandiju i da se vrati iz Holandije pre nego što se završi jedna procedura na granici Rače ili Gradiške, onda je suvišno pričati zašto nas napustaju vozači. Gospodine Grbiću, hvala vam na razgovoru. Bio je ovo predsjednik udruženja prevoznika za unutrašnji i međunarodni transport Republike Srpske, Nikola Grbić.
U Velikoj aleji na Iliđi večeras je održana memorijalna šetnja za Dženana Memića u znak sjećanja na ubijenog mladića. Dženan Memić ubijen je 11. augusta, a porodica je prošle godine organizovala memorijalnu trku. Ove godine trka nije održana zbog obilježavanja Kurban Bajrama. Dženan Memić stradao je pod još nerazjašnjenim okolnostima u februaru 2016. godine. Da kažemo da nećemo stati. Znači, ova borba i dalje trajati, da nikad nećemo odustati, jer i ovo se ne događa uvijek, da je rođendan i Bajram na istih dana. To u ljudskom vijeku rijetko kad se dogodi. Ekoakcija upozorava da deponije iznad Ripča u Bihaću i Međe Vlaški Do u Bosanskoj Krupi direktno zagađuju rijeku Unu. Provjerili smo u kakvom su stanju ove deponije. Na ovoj deponiji iznad Ripča, na Gorjevcu, odlaže se smeće skoro dvije decenije sa područja Bihaća. Ova deponija nalazi se na samom rubu nacionalnog parka Una i svega 5 km od rijeke Une. Mještani Ripča kažu da su dobili samo lažno obećanje od privremene deponije do deponije koja traje skoro dvije decenije. Tražili smo da se to izmisti, međutim do sada nismo naišli na razumijevanje nikakvih struktura. Čak što više, do sada je bilo i nadzor, bio je nadzor na toj deponiji, međutim sad ga nema. Sad tu imamo odlagalište mesnica, svakakvog otpada, znači koji apsolutno nema nadzora. Osim deponije iznad Ripča u Bihaću, u sličnom stanju je i deponija Meždre u Bosanskoj Krupi, na koju otpad odlažu Cazin, Bosanska Krupa i Buži. Mi tu imamo angažirane radnike, mehanizaciju i održavamo to po nekakvim uslovima kako to možemo i ona je često predmet inspekcijskog nadzora. Iz ekoakcije upozoravaju da je neophodna briga nadležnih za ove dvije velike deponije. Nažalost, nadležni se uopće ne brinu o tome. Prikaz toga je najbolji iznos novca kojeg je Federalno ministarstvo okoliša dodijelilo. Pitanje je iznos od svega 54.000 maraka. Za rješavanje problema tih deponija potrebni su milioni. Meždre, Vlaški Do, tu već ima aktivnosti, nešto je prikupljeno sredstava da se pokuša to sanirati, da se urade reciklažna dvorišta. Znači, pokušava se voditi briga o tim lokalnim deponijama, međutim morate znati da su to ogromna sredstva. Nažalost, uvijek je pitanje novaca. Ako nemate dovoljno novaca da izgradite određenu tehnologiju, onda upravljate na ovaj način na koji upravljamo sada i štetimo okoliš. O regionalnoj deponiji govori se od 2002. godine. Brojne prepreke spriječile su realizaciju ovog projekta koji bi ujedno bio rješenje i za cijeli Unsko-sanski kanton. I dok se gomilaju tone smeće na deponiji iznad Ripča, mještani kažu da su prepušteni sami sebi. Prema prognozama, našu zemlju sljedeće sedmice očekuje još jedan toplotni talas. Sutra se očekuju najviše temperature. U Bosni će dostići do 35, a u Hercegovini i preko 40 stepeni. Preporuke su jasne, izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijim dijelovima dana, te dovoljan unos vode u organizam. Ljeto je i potpuno su očekivane visoke temperature, posebice u južnim krajevima. Kako meteorolozi ističu, temperature između 30 i 36 celzijevih stupnjeva u ljetnim su mjesecima sasvim normalne. Očekujem najtopliji ponedjeljak naredni. Dakle, njega očekujem najtopliji, po Bosni neki 38 stepeni, na jugu 40, 41 stepen, znači najtopliji čekamo ponedjeljak. Zdravstvene ustanove posljednjih dana posjećuje sve više pacijenata uslijed dehidracije. Povećane su i različite alergijske reakcije kao i crijevne infekcije. Apeliramo građane da povećaju oprez prilikom konzumacije hrane iz različitih restorana, grilova i slično, da jedu sa provjerenih mjesta, da skladište pravilnu hranu i također kod kuće. One tipične skupine stanovništva koje mogu da najviše budu ugrožene, to su u prvom redu mala djeca, zatim starije osobe, hronični bolesnici, trudnice i posebno osobe koje u ovome periodu rade vani na visokim temperaturama. Međunarodni standardi definiraju uvjete i kriterije izvođenja radova u uvjetima visokih temperatura, a jedna od mjera je izbjegavanje rada u najtoplijem dijelu dana. Stoga upućujemo apel poslodavcima da primjene ovaj standard i da izvrše preraspodjelu radnog vremena. Ja inače zatvorim kapiju i sunčam se, jučer nisam smjela. Kući zamračimo. Izađemo negdje kraj vode, vikend odemo nekad na more, na jezera.
Preporuča se da se u organizam unese 2 do 3 litre vode tijekom dana. Poželjno je nositi svjetlu i prozračnu odjeću, te tijelo dodatno zaštititi prilikom boravka na suncu od 10 do 17 sati. Pridržavajući se preporuka, moguće je uživati i u vrelim danima. Saobraćajna policija MUP-a kantona Sarajevo počela je s kažnjavanjem svih putnika u motornim vozilima koji ne vežu pojas. Predviđene su i kazne za vožnju djeteta na prednjem sjedištu. Oni koji ne vežu pojas morat će prema izmjenama Zakona o sigurnosti saobraćaja na cestama BiH, koje su stupile na snagu u februaru 2017. godine, izdvojiti od 100 do 300 konvertibilnih maraka. Ove novčane kazne se odnose na vozača ili drugu osobu koja se za vrijeme vožnje u motornom vozilu ne veže sigurnosnim pojasem. Osim toga, predviđene su i kazne za vožnju djeteta mlađeg od 12 godina na prednjem sjedištu. U tom slučaju predviđena je kazna od 400 do 1000 maraka. Policijski službenici uprave policije kroz redovnu, a i pojačanu kontrolu saobraćaja vrši kažnjavanje osoba koje nisu vezale sigurnosni pojas u vozilu. U prvih 6 mjeseci sankcionisano je 1551 lice, dakle jedan takav vozač, tako da mi nastavljamo naše aktivnosti u skladu sa Zakonom o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. Građani uglavnom kažu da vežu pojas, prije svega iz sigurnosnih aspekata. Međutim, ima i onih koji kažu da ne vežu. Da li vežete sigurnosni pojas? Kad moram. Zašto samo kad morate? Pa reći po grada vezati. Zašto? Pa ne, gdje se nigdje više od 40. A što ako vas policija kazni? Pa onda na brzinu vazdiše, svakako. Mora se vezati, tako da... Svi članova koji se vozaju u autima trebaju se vezati. Sigurnost prije svega, onda i kazne. Napominjemo da policija nastavlja sa aktivnostima u skladu sa zakonom, a osim vozača i suvozača kažnjavaju se i ostali nevezani putnici. Veliki broj Banja Lučana odazvao se akciji razmjene udžbenika za osnovnu školu. Aktivisti i roditelji naglašavaju da nije sramota biti racionalan i ekološki osviješten, jer mnogi roditelji daju više od pola plate da bi spremili djecu za školu, a ovakvom akcijom se razvija ekološka svijest o pretjeranoj sječi šume za papir. Poruka današnje razmjene je da je sramota biti dio poremećenog sistema vrijednosti, a ne razmijeniti knjige. Nije ovo nova ideja, znači to se u svijetu odavno radi, tamo gdje je socijalna i ekonomska situacija mnogo bolja nego ovdje, ali ljudi znaju racionalno da troše svoj novac, jel tako? Znači knjiga je knjiga, bez obzira da li je nova ili stara, u njoj isti sadržaj. Odlučili smo da napravimo ovu kao neku malu mini berzu knjiga, gdje bi roditelji donosili knjige koje im ne trebaju od prethodnog razreda, a uzimali knjige koje im trebaju za naredni razred, odnosno kupovali bi starim knjigama nove knjige, to je jedina cijena. Ono što je potrebno jeste da knjige budu očuvane. Veoma dobro, zato što nekome doniramo knjige koje želi da uči, koje želi da ide u školu i da čita i da bude obrazovan. Meni je to stvarno prelijepo. Treći dnevnik je završen. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i doviđenja.